Naravno da je susret između Crvene zvezde Beograd i Partizana veliki meč, značajan, bez obzira na to koliko je trenutni značaj neke utakmice koja se igra toga dana. A ovaj put je multiplikovana njegov značaj i važnost i time šta se, pa i u određenom kontekstu prethodnih utakmica, a pogotovo onim šta eventualna pobjeda u tom meču donosi, jer stvarno pomera šanse ekipe koja dobije taj meč puno ka onome što je osnovni cilj ove godine, a to je plasman za Euroligu. Crvena zvezda je napravila dobar budžet ove godine za ove uslove, ovaj prostor i uslove evropske krize, rekao bih, pa i u odnosu na prethodne rezultate, rekao bih, jako, jako dobar i na osnovu toga budžeta napravila je odličan tim. Te pare nisu bačene i ti igrači koji su dovedeni vrede i primorani su da tu svoju vrednost prikazuju iz utakmice u utakmicu. Niko nije tu da čašćava svojim prisustvom, već su stavljeni u funkciju tima i dobro se bore i dobro igraju.